14. mart obilježava se kao dan broja pi, ili Ludolfovog broja, ili Arhimedove konstante, broja koji ne može da se napiše kao razlomak dva prirodna broja, zbog čega je njegov decimalni zapis beskonačan i nije periodičan. Iz praktičnih razloga najčešće se zaokružuje na 3,14. Ovim povodom danas je u Tutinskoj gimnaziji održana prezentacija na temu nastanka i značenja broja pi, kao i tradicionalno takmičenje pamćenja što većeg broja decimala ovog broja. Svakog 14. marta zaljubljenici u matematiku iz cijelog svijeta obilježavaju dan broja pi i Međunarodni dan matematike. Dan ima za cilj podizanje svijesti o važnosti matematike i njenoj ulozi u oblikovanju našeg svijeta, kao i promociju ljepote i važnosti matematike široj publici. Tutinski gimnazijalci i njihovi profesori također su nizom aktivnosti danas uzeli učešće u obilježavanju ovog zanimljivog datuma. Imali ste priliku danas da prisustvujete jednom događaju koji smo organizovali u našoj školi, a povodom obilježavanja dana broja pi, koji se inače obilježava u celom svijetu. Obilježava se simbolično 14. marta iz razloga što broj pi ima približnu vrednost 3,14. Veoma mi je drago što ova manifestacija prelazi u jednu tradiciju kada je u pitanju naša škola. Mi smo ovu manifestaciju već organizovali 2019. godine, ali smo eto zbog situacije sa COVID-om malo pauzirali i sada smo odlučili da ponovo pokrenemo tu manifestaciju, jer su učenici i tada pokazali veoma veliko interesovanje kako za matematiku, tako i za učenje, to jest pamćenje decimala broja pi, a kao što ste mogli vidjeti i danas su pripremili veoma zanimljive sadržaje, pripremili su razne prezentacije, plakate, prilikom čega su upoznali sve ostale o nekim glavnim karakteristikama i zanimljivostima o broju pi. Na takmičenju bilo je 6 učesnika, imamo i pobednika i naravno želim da čestitam pobedniku i da se zahvalim učenicima koji su pokazali toliko interesovanje i pozitivno iznenadili sve nas profesore svojom željom i svojim radom i trudom i time koliko su decimala zapamtili. Učenik 3. razreda gimnazije Emrah Leković uspio je da obori dosadašnji rekord u pamćenju decimala broja pi, pa je za samo 10 minuta bez greške ispisao čak 750 cifara na pamet. Opšte je poznato da se 14. marta obilježava broj pi, te smo uz dobru saradnju sa profesorima odlučili da napravimo jedno mini takmičenje koje se bazira na pamćenju što većeg broja cifara. Pošto sam ja inače neko ko je sklon izazovima, na taj način, pored toga što ispitujem svoje mogućnosti, uspijevam da unapredim sebi i svoje veštine. Odlučio sam da se oprobam i uspio da zapamtim 750 cifara i na taj način oborim rekord koji je bio nešto oko 450. Profesori su bili kao i uvijek korektni, a ovom prilikom želim da se zahvalim svim profesorima koji su me bodrili, bili mi motivacija od početka školovanja pa do dana današnjeg. Proslava dana broja pi je počela 14. marta 1988. godine u San Francisku, gdje je fizičar Larry Shaw organizovao proslavu kako bi matematiku učinio jasnijom i zabavnijom naukom.